Poslanica Rimljanima svetog apostola Pavla, 7. glava. Oslobođenje od zakona i služenje Hristu. Borba između zakona i greha u starom čoveku. Oslobođenje od zakona. Ili ne znate, braćo, jer govorim onima koji znaju zakon, da zakon vlada nad čovekom samo dokle on živi, jer je udata žena vezana zakonom za živog muža, ako li muž umre, razreši se od zakona muževljeva. Zato dakle, dok je muž živ, bit će preljubnica ako pođe za drugoga muža. Ako li umre muž, slobodna je od zakona da ne bude preljubnica ako pođe za drugoga muža. Tako, braćo moja, i vi umreste zakonu telom Hristovim, da pripadnete drugome, onome koji ustade iz mrtvih, da plod donesemo Bogu. Jer kad bejasmo u telu, strasti grehovne kroz zakon dejstvovahu u našim udima, da se smrti plod donosi. A sad se oslobodismo od zakona, umrevši onome što nas držaše, da služimo Bogu u novome duhu, a ne po starome slovu. Uloga zakona. Šta ćemo dakle reći? Da je zakon greh? Nikako. Nego ja greha ne poznah, osim kroz zakon, jer ni za želju ne bih znao da zakon ne kaza, ne poželi. A greh, uzevši povod kroz zapovest, izaziva u meni svaku želju, jer je greh bez zakona mrtav. A ja življah nekad bez zakona, a kad dođe zapovest, greh ožive, a ja umreh, i nađe se da mi zapovest data za život, bi na smrt. Jer greh, uzevši povod kroz zapovest, prevari me i ubi me njome. Tako dakle, zakon je svet i zapovest sveta, i pravedna i dobra. Zar mi, dakle, dobro donese smrt? Nikako, nego greh, da se pokaže kao greh, pričini mi smrt kroz dobro, da bude greh do krajnosti grešan kroz zapovest. Unutrašnja borba. Jer znamo da je zakon duhovan, a ja sam telesan, prodan u ropstvo grehu. Jer ne znam šta činim, jer ne činim ono što hoću, nego što mrzim, to činim. Ako li činim ono što neću, priznajem da je zakon dobar. Tada to ne činim više ja, nego greh koji živi u meni. Jer znam da dobro ne živi u meni, to jest u telu mome, jer hteti imam u sebi, ali učiniti dobro ne nalazim. Jer dobro što hoću ne činim, nego zlo što neću, ono činim. A kad činim ono što neću, već to ne činim ja, nego greh koji živi u meni. Nalazim, dakle, zakon kada hoću dobro da činim, zlo mi je prisutno, jer se radujem zakonu Božjemu po unutarnjem čoveku, ali vidim drugi zakon u udima svojim, koji se bori protiv zakona uma moga i porobljava me zakonom greha koji je u udima mojim. Ja, jadni čovek, ko će me izbaviti od tela smrti ove? Blagodarim Bogu kroz Isusa Hrista, Gospoda našega. Tako, dakle, ja sam umom služim zakonu Božjemu, a telom zakonu greha.